odličan šut. Evo kornera, Džeko, Džeko i onda Medunjanin gađao je, ali nije pogodio ovaj lob. Semir Štilić. Opet dobar korner. Sada gol out. Peti korner. Još jednom gledamo ovaj korner. I priliku za Džeku. Još jednom golman Sifak izbranio. Još jednom gledamo ovaj njegov pokušaj, iznenadni. Na krivoj nozi bio je golman Mihail Sifakis, ali lopta otišla pored gola. Opet je bio ofsajd, ali puštena je prednost. Džeko, Džeko, ovo je faul. Ovo je faul Kirijakosa Papadopulosa. Rijetkost. Štilić i Savihović i Lulić. Štilić. Sprema još jednu izmjenu, rekao Fernando Santos. Da li treba reći da će Karagunis da izvede slobodan udarac? Nije to baš najbolje učinio. Lulić. I onda Spahić. Kao što smo i navikli. Emir Spahić iznosi loptu kada i kako hoće. Kone. Pokušaj promjene strana, tamo se traži Samaras. Luđa na pravom mjestu, Bešić, a Muslimović. U sredini je usamljen Džeko, Muslimović morao je ići na ovaj dribling. Zec. Povratna lopta, Bešić. Nije se odlučio na šut, već na ubacivanje, a ovdje za naš tim. Ističe 80. Utakmica se bliži kraju. U ofsajdima je 3-3. Sifakis šalje dugu loptu koja će završiti u gol autu ili neće. Aut je. I opet Samaras. Muslimović ima li udarca? Ima! Ide lopta preko gola na isteku 87. minute. Ostavnog vremena, naravno, to su prijateljske utakmice i ko bi uopšte nadoknadio ovih 10 izmjena na obje strane. Vrlo fin, prijem lopte Fotakisa, ali Neda Štilić prolaz i izborio je slobodan udarac. Dobrog ubacivanja s drugog plana, ipak malo je uranio sa utrčavanjem Fotakis. Stalno, stalno, cijelim tokom ovog meča na isti način pokušavaju. Spahić još jednom. Ima vremena za napad Grčke, iako je isteklo te 3 minute. Evo centar šuta i gotovo. Raščišćeno, ipak samo za kratko. Novi nalet. Nova opasnost po svemu sudeći. Centar šut, udarac. Bio je to Torosidis. Torosidis i ovog momenta kraj. Dakle, u prijateljskoj utakmici reprezentacija Bosne i Hercegovine i Grčke nije bilo golova, ali je imalo šta da se vidi, ono što treba.